sportski dyrektor na Koszarkarska Federacja Narodowa. Uštedno da je pozdravljeni šampioni da je Makedonija ekipata na MZT Skopje Aerodrom. Za najkoristan igrač smo završili od turnirnog ligeta. Prvo zavede Mihajlov, Matko, od ekipama na MZT Skopje Aerodrom. I za nekoliko sportski uređenja na Košarkarskoj Federaciji. Povednički odlikar šampiona Vodna kategorija ekipama na MZT Skopje Aerodrom prigodovali Matko Ilijeski, sportski direktor na Košarkarskoj Federaciji Narodova. Učestnici na učestnice na Final